šef Odjeljenja za obrazovanje vlade Brčkog distrikta danas predstavio protokol o načinu početka nove školske godine, nastava od 7. septembra. U Ceriku, jugozapadno od Brčkog, služen parastos za žrtve ovog srpskog sela u dva posljednja rata. Omladinski centar Vermont i Odjeljenje za poljoprivredu u cilju unapređenja agrara Brčkog distrikta potpisali memorandum o saradnji. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. U posljednja 24 časa u Brčkom distriktu potvrđena su dva nova slučaja zaraze koronavirusom. U pitanju je jedna 30-godišnja žena i muškarac 1958. godište. U tom periodu ukupno je testirano 55 lica, a broj trenutno aktivno zaraženih porastao je na 63, dok se i dalje 201 lice vodi kao izliječeno od ukupno 284 oboljelih. Na liječenju u posebnom odjeljenju Brčanske bolnice vodi se i dalje 17 pacijenata sa dijagnozom COVID-19. U Brčkom distriktu nova školska godina počeće 7. septembra, odnosno prvog ponedjeljka u septembru, kako je i predviđeno Zakonom o obrazovanju i u osnovnim i srednjim školama. Nastava će, kako je rečeno na današnjoj preskonferenciji, biti organizovana u skladu sa mjerama i preporukama kriznog štaba. Protokol o početku nove školske godine predstavio je danas šef Odjeljenja za obrazovanje u vladi Brčkog distrikta. Štab za zaštitu i spasavanje Brčkog distrikta danas je dao saglasnost na protokol i uslove za početak odvijanja nastave u novoj školskoj godini u svim osnovnim i srednjim školama u Brčkom. Šef Odjeljenja za obrazovanje Senad Osmanović potvrdio je da nastava počinje 7. septembra, kao i da će časovi trajati 45 minuta. Ono što je novina u odnosu na redovno odvijanje nastave jeste taj da će nastavnici tokom odvijanja nastave imati zaštitne maske, odnosno vizire, morat će ih koristiti. Učenici će biti raspoređeni tako da će između svakog učenika u toku časa biti minimalna distanca 1,5 metar, odnosno učenici će sjediti sami u klupama gdje to dozvoljava prostor, ukoliko ne dozvoljava sjedit će sa uskih strana stolova. Ispred škola će biti postavljene dezo barijere kao i dovoljne količine dezinfekcionih sredstava u svakoj učionici. Neće biti dežurnih učenika, a te poslove će obavljati menadžment i škola. Također učenicima će biti zabranjeno izlaženje iz školskih dvorišta, hranu i osveženje gdje u školskom dvorištu, odnosno objektu škole, to ne postoji. Roditelji će biti dužni da to svojim učenicima omoguće, odnosno spreme da mogu ponijeti u školu. Osmanović je dodao da je protokolom definisano da u školu idu samo zdravi učenici, te da će roditelji biti dužni da mjere temperaturu djetetu svaki dan prije škole. Roditelji neće moći ulaziti u školske objekte, to se naročito odnosi na razrednu nastavu, odnosno na one najmlađe. Tu će profesori razredne nastave preuzimati svoje učenike i usmjeravati, odnosno pokušavati držati disciplinu koju to mogućnosti. Također domari će biti zaduženi da sva strana lica iz školskih dvorišta jednostavno odstrane, a roditeljima će biti pružane informacije svakih 15 dana ili online put. Šef Odjeljenja za obrazovanje ovom prilikom je kazao i da će se svakih 15 dana analizirati situacija na osnovu čega će se mijenjati ili dopunjavati postojeći protokol. Pred spomenikom sa uklesanim imenima žrtava iz dva posljednja rata u Ceriku na jugozapadnom ulazu u Brčkog distrikt danas je služen parastos. Punih je 28 godina od pada ovog srpskog sela u neprijateljske ruke i egzodusa njegovih stanovnika, od kojih se dio nakon rata vratio i obnovio ognjišta, a dio trajno raselio širom svijeta. Molitvom za upokojene i polaganjem vijenaca na spomenik danas su se Ceričani prisjetili svojih srodnika i komšija koji su stradali prilikom žestokog neprijateljskog napada na ovo srpsko selo 27. i 28. avgusta 1992. godine. Pored jedinica HOS-a i HVO-a u napadu na ovo strateško mjesto učestvovali su i plaćenici iz Francuske i još nekih evropskih zemalja. Napadnuti smo iz pravca Bosanske Bijele, Dubrava i Hrgova i Učkovaca sa svih strana. Jedini izlaz nam je bio prema Porebricama.
gdje smo se uspjeli izvući, što neki živi, neki nažalost nisu uspjeli se izvuku. Na braniku Cerika na vječnoj straži toga dana ostalo je 14 srpskih branilaca. Nažalost, bilo je i civilnih žrtava, među kojima je i 17-godišnja Milka Vrković, koja je između dva neprijateljska napada pokušala da odnese kaput ocu na obližnju liniju odbrane. Koji su bojovnici Hrvatskog vijeća odbrane našli tu žitu odmah ovdje preko puta sa današnje davanja pomjena, gdje je ubijena, silovana, sve najgore urađeno kao jednoj djevojčici i njenoj majici. Smrt ove mlade djevojke bila je prekretnica u odluci francuskog plaćenika Gastona Bessona da se vrati u svoju domovinu. On je tog dana nešto kasnije u žitu naišao na njeno obnaženo beživotno tijelo sa ranom od metka na sred čela. Godinu dana poslije napada na Cerik, Besson se u svojim memoarima pod naslovom Kurve rata prisjetio tog prizora, koji ga je, kako je opisao, zauvijek uvjerio u svu prljavštinu rata u Bosni. Napisao je da mu je to bila posljednja bitka u Bosni i Hrvatskoj, iako je došao sa vjerom da je na strani onih koji vode pravedan rat. Pisao je da je noćima nakon tog prizora u žitu po povratku sanjao košmare, kako se kupa u ljudskoj krvi. No mještani Cerika, ali njihovi saborci u širem smislu, svake se godine za Veliku Gospojinu prisjećaju svih žrtava koje padoše na braniku Cerika. Pa tako je bilo i danas, 28 godina poslije. Njih 14 je ugradilo svoje živote u temelje i stvaranje Republike Srpske, odnosno obranu Cerika i grada Brčkog. Veoma je važno da se svake godine okupimo ovdje, da se posjetimo na one koji dadoše najbitnije i najvažnije što se može dati, to je život. Današnjoj komemoraciji u porti mjesnog hrama prisustvovao i gradonačelnik Brčkog Siniša Milić sa saradnicima. Komemoracije na kojima se svake godine prisjećamo onih koji dadoše živote za slobodu svih nas, ne smijemo da postanu stereotip, već mjesto gdje ćemo se pred imenima poginulih i njihovom žrtvom zavjetovati na našu žrtvu koja je znatno manja od njihove i na nezaborav, rekao je Milić nakon parastosa. Drago mi je da sam danas ovdje vidio i predstavnike mnogih političkih partija. Kada govorimo o njima, o nama, to znači da mi u svom radu nikada ne smijemo da zaboravimo žrtvu koju su naši borci dali za stvaranje i odbranu Republike Srpske i da u svom djelovanju upravo gradimo jedinstvo, gradimo zajedništvo koje će se nadahnjivati njihovom žrtvom i kroz naš rad nećemo dopustiti da bude ugroženo ono što su oni stvarali. Nakon parastosa, predstavnici srpskih političkih stranaka iz Brčkog i boračkih organizacija položili su vijence na spomenik. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Na redu su najvažnije vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. U Bosni i Hercegovini je virusom korona inficirano 19.214 ljudi, oporavilo se 12.733, dok je 591 preminulo od posljedica zaraze. Podaci su Ministarstva civilnih poslova u Savjetu ministara. Prema presjeku napravljenom danas u 12 časova u Federaciji Bosne i Hercegovine se oporavilo 8.318 ljudi, u Republici Srpskoj 4.214 i u Brčko distriktu 201. U Federaciji Bosne i Hercegovine je preminulo 329 lica, u Republici Srpskoj 244, a u Brčko distriktu 18. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da su se delegacije Republike Srpske i Srbije tokom razgovora u Beogradu usaglasile o mnogim pitanjima, te da je ključno za Srpsku bilo pitanje njenog statusa. Dodik je naglasio da je važno skrenuti pažnju na poziciju Republike Srpske i prije odlaska predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Vašington, kao i pred slične važne susrete. On navodi da će možda jednoga dana međunarodna zajednica, pa i Amerika, moći da objasni kako se na jedan način ponašaju u vezi sa Kosovom i Metohijom, a na drugi kada je riječ o Republici Srpskoj. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković razgovarao je danas sa delegacijom kineske kompanije Shandong High Speed Group, koja je izrazila zainteresovanost za učešće u izgradnji dionice autoputa od Vukosavlja do Rače. Višković je istakao da je izgradnja autoputa koji će povezivati Banja Luku i Beograd strateški prioritet vlade Srpske, te pozdravio zainteresovanost kineske kompanije da učestvuje u izgradnji dionice od Vukosavlja do Rače, saopšteno iz Biroa vlade Srpske za odnose s javnošću.
U Republici Srpskoj neće biti kampova za smještaj migranata, a njihovo vraćanje u zemlje iz kojih dolaze jedan je od načina rješavanja ovog problema, istakla je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. U intervjuu za Radio Televiziju Republike Srpske, između ostalog, naglasila je da je ovo pitanje u proteklom periodu zanemareno, a u međuvremenu je postalo značajan bezbjednosni izazov. Predsjednica Srpske tvrdi da rješavanju krize ne doprinose izjave bošnjačkih političkih predstavnika o migrantima kao turistima. U Bosni i Hercegovini se još traga za 7547 lica koja su nestala u proteklom ratu. Rečeno je danas na konferenciji za novinare Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine, koja je održana uoči obilježavanja Međunarodnog dana nestalih. Predsjedavajući kolegijuma direktora instituta Amor Mašović naveo je da su u centralnoj evidenciji imali 34.965 nestalih lica koja su najčešće prijavili članovi njihovih porodica, ali i različite institucije, te da je komisija do sada obradila 30.624 prijave, od čega je 28.320 verifikovano. Više od 600 migranata trenutno se nalazi na međuentitetskoj liniji razgraničenja Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno Unsko-sanskog kantona, javlja RTRS. Migrante iz Bihaća i drugih dijelova Unsko-sanskog kantona policija tog kantona tokom dana dovozi autobusima do međuentitetske linije, gdje ih ostavlja i upućuje ka Republici Srpskoj. Policija Republike Srpske prati dešavanja kako bi zaštitila lokalno stanovništvo. Do sada nije bilo incidenata, a migranti se žale na loš odnos policije iz Bihaća, tvrde da ih često napadaju i tuku. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Vladi Republike Srpske Boris Pašalić danas je obišao farme goveda u Srpskoj Tišini kod Šamca i Donjem Žabaru. Na tim farmama u karantinu se nalaze priplodne junice nabavljene u okviru projekta podrške malim proizvođačima mlijeka u Republici Srpskoj, koje će biti podijeljene mljekarskim farmama sa područja Sarajevsko-Romaninske regije i Istočne Hercegovine. Priplodne junice iz Češke sa farmi Čedomira Borojevića u Srpskoj Tišini i Gorana Mitrovića u Donjem Žabaru nakon 21 dana u karantinu biće isporučene malim mljekarskim farmama u 12 lokalnih zajednica u Istočnoj Hercegovini i Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Kada smo objavili poziv, javljaju se te firme koje samo vrše uvoz za naše potrebe. Ovo je samo ta obaveza karantina gdje će se u stvari grla prilagođavati, pratit će se njihovo zdravstveno stanje da ne bi slučajno se zajedno sa njima unijela i nekakva bolest. Ja jedino samo mogu da zahvalim vladi što nam je ovaj program u smislu voza junica dodijelila i ljudima koji su otišli da izvrše izbor. Kao što vidite, radi se o materijalu koji je vrhunski. Nakon Češke, novi kontingent stiže iz Austrije. Ukupna vrijednost projekta je 1 000 000 konvertibilnih maraka, od kojih je pola obezbijedilo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske iz Fonda za razvoj poljoprivrede IFAD, a drugu polovinu proizvođači uz učešće lokalnih zajednica i mljekare Pađeni. Cilj nam je da proširimo tu proizvodnju, jer vidimo da mljekara Pađeni ima prostor da na tržištu i dalje plasira svoje proizvode i treba da šire tu kooperantsku mrežu, tako da smo se evo uključili i ovo je prva faza tog projekta. U ovom trenutku je dakle u pitanju 200 junica, a već na proljeće ćemo da idemo u nabavku još jedne količine junica i nećemo se tu naravno zaustaviti. Ministar Pašalić je istakao da će Vlada Republike Srpske sličan projekat realizovati u zapadnom dijelu Republike Srpske, te da se vrše pregovori sa mljekarom u Kozarskoj Dubici. On je također rekao da proizvođači mlijeka i dalje mogu očekivati redovnu isplatu podsticajnih sredstava. Nakratko se vraćamo u Brčko. Brčanski omladinski centar Vermont u saradnji sa Centrom civilnih inicijativa iz Sarajeva pokrenuo je projekat Transparentno do jakog poljoprivrednika, koji je Američka agencija za međunarodni razvoj USAID finansijski podržala. Odjeljenje za poljoprivredu vlade Brčkog distrikta zainteresovano je za realizaciju ovog projekta, što je dovelo do današnjeg potpisivanja memoranduma o saradnji sa Vermontom.
Današnjem potpisivanju memoranduma sa odjeljenjem za poljoprivredu prethodilo je istraživanje tržišta u potrebama građana koje je izvršio Omladinski centar Vermont, gdje je kao gorući problem identifikovan posticaj u poljoprivredi koji se isplaćuje iz budžeta Brčko distrikta. Anketa sa poljoprivrednicima koja je uslijedila precizirala je potrebe farmera kada je sistem posticaja u pitanju, a u odjeljenju za poljoprivredu su se složili da itekako ima smisla realizacija projekta koji bi ovu problematiku zaokružio i doveo u nivo funkcionalne cjeline. Današnji događaj je opredjeljenost odjeljenja za poljoprivredu i nas kao nevladinog sektora da radimo u interesu poljoprivrednih proizvođača i potpišemo jedan sporazum gdje ćemo se obavezati da zajednički uradimo jedan protokol podjeli subvencija u poljoprivredi, jedan protokol koji će biti dugoročan, jedan protokol gdje će, na osnovu čega će poljoprivredni proizvođači moći da planiraju svoju poljoprivrednu proizvodnju, a da se ne dese ovakve situacije kao što je danas, da evo ulazimo u deveti mjesec i još uvijek nemamo pravilnika za 2020. godinu. Šef odjeljenja za poljoprivredu Perica Burgić kaže da odjeljenje ima istovjetno interese i ciljeve kao i poljoprivredni proizvođači Brčko distrikta, što je dovoljna osnova da se u saradnji sa nevladinim sektorom i farmerima dođe do boljih rješenja u ovdašnjem agraru. Prije svega u dijelu koji se odnosi na interese proizvođača, dodaje Burgić. Što se tiče pravljenja ovog pravilnika i donošenja pravilnika na vrijeme za jednu dugoročnu, za jedan dugoročni period gdje će se u pravilniku prije svega neke strategije primijeniti i gdje ćemo doći do onih rješenja koja bi bila najbolja za naše poljoprivredne proizvođače. Ovako pravilnik se usvaja praktično svake godine, dorađuje se, oteže se. Kada ovo realizujemo, istakli su danas prilikom potpisivanja memoranduma Radenković i Burgić, pravilnik o posticajima u poljoprivredi bit će kompleksan dokument koji će skenirati opšte stanje u agraru te identifikovati i podržavati najbitnije potrebe proizvođača. Pravilnik koji se neće mijenjati svake godine trebalo bi da u dugoročnijem smislu daje odgovore na izazove i otvorena pitanja u poljoprivrednoj proizvodnji Brčko distrikta, također je istaknuto prilikom potpisivanja memoranduma. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik boravio je u Ugljeviku. Posjetio je i termoelektranu Ugljevik, a razlog posjete je završetak velikog projekta. U probni rad je pušteno postrojenje za odsumporavanje dimnih gasova kako bi se smanjilo zagađenje. Srpska je za ovaj projekat izdvojila oko 80 miliona evra. Završetak velikog posla u Gljevičkoj termoelektrani razlog je posjete visokih gostiju. S probnim radom počelo je postrojenje za odsumporavanje dimnih gasova u termoelektrani. Ovaj projekat, vrijedan 80 miliona evra, uskladio je rad u Gljevičke termoelektrane sa najstrožijim kriterijumima Europske energetske zajednice, čime je ova elektrana postala najčistija u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju emisija sumpor dioksida i čvrstih čestica. Ovo je rečeno nakon sastanka uprave preduzeća sa srpskim članom predsjedništva BiH Miloradom Dodikom, predsjednikom Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljkom Čubrilovićem i ministrom energetike i rudarstva Petrom Đokićem. Dodik je podsjetio da je vlada Srpske prije nekoliko godina odlučila da investira oko 100 miliona dolara u postrojenja za odsumporavanje, što je omogućilo produžetak radnog vijeka termoelektrane jer je zagađenje sa nekadašnjih 18 tona palo na svega 150 kg sumpor dioksida dnevno. Odlučili smo se da uložimo novu opremu i da sa stanovišta toga obezbedimo, produžimo vijek postojanja ove termoelektrane i u tom pogledu da je pripremimo za neke druge procese. Dodik je podržao dobar rad rudnika i termoelektrane Ugljevik, čija strateška važnost se pokazala i u proteklim mjesecima kada su hidroelektrane radile na minimumu. Veoma je važno očuvati ovdje proizvodnju. Ove godine da nije bilo dobrog rada termoelektrane Ugljevik, naš sistem bi sigurno kolabrirao u nekim elementima, jer znate sami da hidroelektrane zbog zmanjene hidrološke priliva bile oslabljene. Hidroelektrane na Trebišnjici isto tako nisu mogle da koriste pun kapacitet.
Vršilac dužnosti direktora rudnika i termoelektrane Ugljevik Čedomir Stojanović rekao je da su visoke zvaničnike Republike Srpske upoznali sa poslovanjem i probnim radom postrojenja za odsumporavanje, čime je ova termoelektrana postala jedna od ekološki najprihvatljivijih u regionu. Proizvodnja u termoelektranu prvih, znači period od, da kažemo, 9 mjeseci, dosta dobra i ona iznosi 35,7% na nivou elektroprivrede Republike Srpske. I pored ovoga problema koji smo imali u pandemiji, moramo reći da smo sačuvali sve resurse, da smo ljude sačuvali, da smo izbjegli neka kolektivne zaraze ovdje. Svega 3 radnika su bila zaražena u proteklih 5,5 mjeseci, to je veliki uspjeh. Rudnik i termoelektrana Ugljevik nosilac je razvoja ne samo Ugljevika, već i šire regije, pa je zato razumljiv interes najvišeg rukovodstva Srpske za stanje u ovoj kompaniji, čiji rad i razvoj, zbog njenog strateškog značaja, pomaže i Vlada Republike Srpske. Šef Odjeljenja za obrazovanje Vlade Brčko distrikta danas predstavio protokol o načinu početka nove školske godine, nastava od 7. septembra. U Ceriku jugozapadno od Brčkog služen parastos za žrtve ovog srpskog sela u 2 posljednja rata. Omladinski centar Vermont i Odjeljenje za poljoprivredu u cilju unapređenja agrara Brčko distrikta potpisali memorandum o saradnji. I stigli smo do samog kraja večerašnjeg objektiva koji je ujedno i posljednji u ovoj sedmici. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobroveče, poštovani gledaoci. Jutros je u našoj zemlji bilo sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove bilo je i magli. Vjetar slab do umjerene jačine većinom jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 12 i 16, a najviša dnevna temperatura između 26 i 31 stepen Celzijusa, na jugu zemlje do 33 stepena. U subotu u Bosni i Hercegovini se prognozira pretežno sunčano vrijeme. U jutarnjim satima lokalno po kotlinama i uz riječne tokove u Bosni će biti i magli. Vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 14 i 18, na jugu zemlje do 22, a najviša dnevna temperatura uglavnom između 29 i 35 stepeni Celzijusa. Najtoplije je danas bilo u Mostaru, a evo i zabilježenih temperatura u ostalim gradovima. Danas je u Brčkom preovladavalo vedro, sunčano i toplo vrijeme, sa najvišom dnevnom temperaturom 31 stepen Celzijusa. Vedro, sunčano i toplo vrijeme zadržat će se i sutra u našem gradu. Temperature će se kretati u intervalu od 20 do 35 stepeni Celzijusa, a prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, slično vrijeme će biti i drugog dana vikenda. U nedjelju će preovladavati sunčano i vruće, a maksimalna dnevna temperatura vazduha bit će 38 stepeni Celzijusa. Promjena vremenskih prilika i postepen pad temperaturnih vrijednosti stiže nam od ponedjeljka. Osim pada temperatura, od ponedjeljka se prognozira kišovito vrijeme i grmljavina. Poštovani gledaoci, pratili ste vremensku prognozu za posljednji radni dan ove sedmice.
Želimo vam ugodan vikend.